U svojstvu predsjednika sindikata policije Sloga, zajedno sa advokatom Vladimirom Todorićem, večerom smo pokušali da posjetimo pritvorenike Trbovića i Dumanovića. Međutim, sprečeni smo od strane dežurnog kolege koji je dobio nalog od inspektora Grbića da ne možemo, odnosno da advokat ne može da razgovara sa svojim braniteljima. Upravo smo obavešteni od policije da nam se ne dozvoljava poseta pritvorenicima, to jest uhapšenima policajcima Milanu Dumanoviću i Mladenu Trboviću, koji su nezakonito uhapšeni 31.12. pred samu Novu godinu i kojima je nametnut branilac iako ga nisu izabrali. Oni su imali 24 časa po zakonu o krivičnom postupku da sami izaberu branilaca, a informisani su od strane policije, od strane određenog inspektora, za koga smo dobili informaciju se zove inspektor Grbić, da imaju 15 minuta, pošto za 15 minuta niko na svetu ne može da obezbedi prisustvo advokata, njima je nametnut. Sada smo došli da ih obiđemo, da vidimo rešenje koje su dobili o policijskom zadržavanju, onemoguće nam je pristup i razgovor sa pritvorenicima. Ovo su osnovna ljudska prava koje svaki građanin Republike Srbije mora da ima, pravo na branioca. Ovo sve ukazuje da se radi o nečemu što ima političku pozadinu i da je u pitanju teško kršenje i krivičnog zakonika, zakona o krivičnom postupku i Ustava Srbije.